Šta je bol? Šta je to bol? Neprijetan osjećaj. Osjećaj? Nešto što se plaćaš, da će to bol. Pa jedan od osjećaja. Bol je bol. Jasni kada je šta je bol. Veliki je bol. U kom smislu osjećaj? Osjećaj kao ljubav, mržnja. Ne. Dominantan, da ti kažem, kad te boli, nik možda voliš, nik možda mrziš nekoga. Voli kad jordan, ali... Da, sve i to je. Dominantan osjećaj, da. Dominantan, taj neći. Ja ću pokušam jordan. Dominantan, neprijatan osjećaj. Ne da je neprijatan neko. Boli da plaće. Nije za poželjaju, ajde tako. Jel može bol da bude prijatan? Nisam se ja susrela s tim. Sam prijatni bol. Kako može i bola prijatan? Može. Može, da. Često puta pacijenti kažu boli me, ali onako nekako... Prijatni, ja? Pa jeste u principu boli, ali prijat. Znači, to je isceljujući bol, kada osjeća čovek da nešto se dešava i da... Boli? Zatvori to da te gledam. Laptop. Ne vidimo. I podigni stolicu. Ja vas vidim, tu ste vi nema, će mi stalo nešto. Dajte ukori. Hoće da me najuri, još malo ću da pričam i izađu. Šta mislite, da li je bol nešto negativno ili pozitivno? Pozitivno. Zašto? Zato što ukazuje na problem. Pa zašto se onda borimo protiv Boga? Da smanjimo. Jel se borimo protiv Boga? Da. Ne protiv Boga. Protiv tog uzroka koji je... Protiv osjećaja. Koja zaziva Boga. Protiv osjećaja. Uzroka Boga. Pa ako nema osjećaja, nema ni bola. Bol je osjećaj. Pa si borio protiv osjećaja. U stvari osjet. Osjećaj u smislu emocije nije emotivni osjećaj, nego je... Osjećaj fiziološki. Je li tako? Šta mislite, šta bi se desilo da nema bola? Šta si rekao? Šta bi se desilo? Da nema bola, da ne postoji bola. Ništa ne bi imali osjećaj da će nešto da nas desi. E tako, evo recimo ona ne osjeća hladno, ali to što ne osjeća hladno ne znači da ju nije hladno. Tako je. Znači, to tako znači... je jedan moj šofer ikno. Ozbiljno. Na minus 20 je išao u mantilu, nije osjećao čovjek od noći. Da. I onda je jedno leto, što je uvijek nosio košulju pod konac, kravatu i ono sam, samo ga je imao. Raširio se krvni sudar, nižao bolje da nahladno što se želi. Pa ne, nema veze, nego ne, nije dobro. Mi imamo jedinicu mere. Postoji ljudi koji ne osjećaju bol. Ja sam nedonošći, kod mene vrlo su retki, ali postoje takvi ljudi. Ali to je vrlo negativno. Recimo, može da imaju povredu, može da imaju prelom, može da imaju neki problem sa unutrašnjim organima, ništa ne osjećaju. I... Dobro, može i kad se relativno vežba. To je takozvana prirodna analgezija, o tome ćemo da pričamo.
To je drugo nešto. Da. To se uči. To je nešto drugo. Pa dobro, sad to je već prag bola kad se treniraš i tako dalje, međutim postoji prirodan sistem analgezije. Naš organizam, odnosno nervni sistem, ima prirodnu analgeziju. Znači, može prirodno da smanji ili prosto isključi bol u određenim situacijama, ili vam se to dešava? Pa jeste, kad je strah prisutan, bol ne postoji. Strah je još dominantnija emocija. Pa može da se kaže kad je strah, međutim ne samo strah. Kad je čovjek u opasnosti i tako da. Nije samo strah. Sve emocije, praktično, može da se kaže sve emocije kada su onako izražene. A isto tako da idu jedan bol potiskuje drugi. I ljubav, i bes, i strah. Sve emocije praktično potiskuju bol. Međutim, kada se potiskuje bol u suštini? Kada naš organizam potiskuje bol? Ne baš. Postoji sistem, pričat ćemo o tome, ali sada onako, čisto spekulativno. Organizam je dizajniran da bi opstao, kada je ugrožen opstanak, i onda jednostavno sistem proceni šta je opasnije. Recimo, ako se nađeš u situaciju da je opasno po život, boli te noga, ne možeš da hodaš, ti ćeš da potrčiš. Zaboravit ćeš da te boli noga. Ili, recimo, ako ti je ranjena noga, ili ide, recimo, napada te neko dole, recimo, na ruku, nogu, napada te jednovremeno i na srcu, šta će da se desi, ili glava. Mi instinktivno štitimo glavu, štitimo srce. Je li tako? Po cenu da nam, recimo, poseku ruke, da nam poseku noge, mi ćemo da zaštitimo glavu i srce. Refleksno. A i to što on kaže, jedan bol potiskuje drugi bol, odnosno senzacije, kad krenu, sada ćemo da pričamo kako se to dešava, kad krenu, ima prioritet. Može da se desi da krene jedna senzacija, bol ili osjet ili šta god. Šta je to što prvo osjećamo? Ne osjećamo prvo bol. Uznemirenost. Prilikom neke, recimo, povrede ili tako nešto, šta osjećamo prvo? Prvo osjećamo dodir. Prvo osjećamo dodir. I reagujemo tamo gde, zavisi gde, razumeš? Ako je negde oko srca, ako je negde oko glave ili nekim drugim organima, onda odmah reagujemo. Pre nego što osjetimo bol. Bol dolazi kasnije. Znači, nervni signali idu vrlo brzo. Najbrže idu nervni signali kada je osjećaj u pitanju. Dodir. A zatim idu nervni signali kada je, recimo, toplo, hladno i tako dalje. Dok mi shvatimo da li je toplo, da li je hladno, da li nas nešto boli, šta nas boli, gde nas boli, koliko nas boli, mi već reagujemo. Znači, munjevito reagujemo. Nervni signali idu brzinom od, recimo, od pola metra pa negde do 200-230 metara u sekundi. Najbrže idu ovi za osjećaj, za dodir. E sad, kakav bol postoji? Kad ga onako nekako klasifikujemo, možemo da ga podelimo na akutni i hronični. Šta je akutni bol? Akutni bol je onaj oštar, jak, izrazit bol, što teško može da se izdrži. Hronični bol je bol koji je prisutan stalno. Znači, nije toliko jak, ali je stalno prisutan, dugo vremena i tako dalje. Međutim, u suštini, u medicini se to akutno i hronično, znači, klasifikuje tako što se smatra da je akutni bol onaj koji malo vremena traje, bez obzira kakav je, a hronični je koji dugo vremena traje. Sad, to dugo vremena je praktično 6 meseci.
Sad zamislite da bi se klasifikovalo kao hronični bol u zvaničnoj medicini, treba 6 mjeseci da vas nešto boli stalno i onda će da priznaju da imate hronični bol, a pre toga je akutni bol i ako vas boli danima, nedeljama, mjesecima i tako dalje. Tako da to su te klasifikacije. Međutim, u suštini, kako delimo bol u medicini? Znači, delimo ga, bol osjećamo putem nervnih puteva, putem nervnih, znači, postoje određeni receptori koji se nalaze svuda po našem telu. To su praktično nervni završeci, kako ih kažemo prosto. I kroz somatosenzorni nervni sistem idu signali od ozdo prema gore, znači od periferije tela ili od unutrašnjih organa ili od šta god, do praktično mozga. To ćemo sad da objasnimo kako se to dešava. To su ti takozvani uzlazni putevi ili aferentni putevi, a svuda po našem organizmu postoje na hiljade, na stotine hiljada različitih receptora. Ti receptori, to su znači završeci na kraju praktično nerava, ti su receptori svuda, znači na kostima, odnosno na pokosnici, na unutrašnjim organima, odnosno ne na unutrašnjim organima, nego u omotačima unutrašnjih organa, praktično fasciji, onoj dubinskoj visceralnoj fasciji. Isto tako fascija ta dubinska postoji recimo i na krvnim sudovima, venama, arterijama, pa i na nervima, na ovim perifernim nervima. Isto tako postoji recimo u zglobovima, oko zglobova. I u samim zglobovima imamo mnogo tih receptora za bol. Ti receptori za bol se zovu nociceptori, znači to su specifični receptori koji samo registruju bol. Svi nervni završeci nisu, znači ne registruju iste stvari. Imamo receptore za toplo, imamo receptore za hladno, imamo receptore za dodir, posebne receptore, imamo receptore za pritisak. Recimo, kad vas neko dodirne, vi prvo osjetite dodir, a tek posle osjetite pritisak, a tek posle osjetite bol. Ili toplo, ili hladno, i tako dalje. Znači, prvo osjetite dodir i odmah telo reaguje na dodir. Jel tako, nešto te dodirne. Recimo, nalazi se u prirodi i nešto te dodirne i ti odmah se štrecneš i odmah reaguješ. Sad ne znaš da li je muva, da li je zmija, da li je nešto komarac, da li je nešto ovo ono, ali odmah reaguješ. Zato što, pa jeste, zato što je potencijalno nešto opasno i treba odmah da reaguješ. E sad, recimo, kad se ono uzdržiš, pogledaš o čemu se radi, onda može da se desi da ne reaguješ. Buba lazi ili buba mara i tako, pustiš je da lazi. Nije opasno, ali dok ne znaš... Ako te lako zove oba. Neki vas pitan, jel da ne? Obrati znači, se. Da. Nociceptori su receptori za bol. Nociceptori se nalaze svuda, međutim oni su grupisani na nekim delovima tela više, na nekim delovima tela manje. Tamo gde je opasnije, gde su vitalni delovi, odnosno organi ili delovi tela, tamo ih ima više. Tamo gde je manje opasno ih ima manje. Recimo, mnogo ih ima na pokosnici, na periostu, zato koska mnogo boli. U stvari ne boli koska, nego boli pokosnica, to je omotač koska. Jeste. Kad krene koska da boli, to je unutra, duboko. Ima i tamo nociceptora, ali to je već teško patološko stanje. Da, ima ih oko, recimo, u mišićima ih ima mnogo, ima ih u ligamentima, tetivama, ima ih mnogo u koši. Međutim, u dermusu, u onom sloju što je ispod epitela. I ima ih i u unutrašnjim organima. U visceri, što se kaže, to su omotači unutrašnjih organa i one membrane, određene membrane. Znači imamo membranu koja odvaja, recimo, koja obavija ovo pluća, membranu koja obavija ove organe u abdomenu, i te membrane umeju da bole. Boli i omotač, znači bole one omotači centralnog nervnog sistema, znači dure,
odnosno onaj tvrdi omotač, dura mater. To je fibrozni najtvrđi omotač koji obavija mozak i kičmenu moštinu. Imamo još dva omotača, arahnoidea i pia mater. E taj prvi omotač, dura mater, on je najtvrđi, najjači i on ume da boli. Tamo ima mnogo receptora. Znači kad nas boli glava, praktično unutra, duboko, to je dura mater. Može da boli kičmena moždina i tako dalje. Međutim, unutra u mozgu nema nociceptora. Recimo kad se otvori mozak i kad se radi operacija na mozgu, u samom mozgu nema nociceptora. Ništa ne osjećamo. I obično su ljudi budni, svesni. Ne daje im se anestezija, ne uspavljuju se da bi pratili situaciju kad se radi mozak. Kad se nešto čačka, onda se prati situacija. Čovjek treba da ostane budan da bi se vidjeli njegove reakcije. Recimo, može da se desi da potrefimo neki centar koji je od vitalnog značaja i onda odmah vidimo kako čovjek reaguje ili on će da kaže ovo osjećam, ono osjećam i tako dalje. Znači, neće da osjeća bol, ali će da osjeća razne stvari, zavisno koji delovi mozga mu se pipaju. Ili ono nekako stimulišu, da. Znači, imamo takozvani nociceptivni bol, to je bol koji se prenosi putem tih nociceptora. Objasnit ćemo kako to ide. Imamo takozvani neuropatski bol, to je bol koji se dešava kao posljedica oštećenja na samim nervima. Obično na perifernim nervima, u stvari na perifernim nervima, znači na kranijalnim i na ovim kičmenim živcima. Kičmeni živci imamo 31 par, a kranijalne imamo 12 pari. Znači može da se desi da imamo takozvani neuropatski bol koji se dešava ne kao posljedica povrede nekog tkiva, nego kao posljedica same patologije na nervu ili možda fascije koje obavija nerv. Taj bol je strahoviti, to je jedan od najvećih, recimo, bolova. Tu ima slučajeva kad čovjek jednostavno ne može da izdrži, želi da skoči kroz prozor. Znači, rekli smo, imamo nociceptivni bol koji se prenosi putem ovih nervnih receptora. Imamo neuropatski bol koji je posljedica same patologije na perifernim nervima, to je vrlo loš, mislim onaj najgori bol praktično, najintenzivniji i najproblematičniji. I imamo takozvani fantomski bol. Koji je fantomski bol? Psihički. Ne. Umišljeno. Imamo emocionalni bol, to je tačno. Ali taj emocionalni bol je kao posljedica nekih emocionalnih dubokih reakcija, znači recimo tuga, razočarenje, recimo kad nas ostavi voljena osoba i poslije toga osjećamo bol. Kad mi ostavimo, jel osjećamo? Stvarno osjećamo fizički bol. Kad mi ostavimo, ono veseli je. Problem. A osoba koja je ostavljena obično osjeća bol. Zašto? Zato što joj je krivo. Zašto ona prvo nije to uradila? A to je ona priča što je najslađa volja rana, je sujeta. I sad nije joj krivo zašto je ostavljena, nego zašto ona ga nije ostavljena. To je to najveći problem. Kad je mogla da ga ostavlja. Koji je taj fantomski bol? Emocionalni bol nije fantomski, on stvarno postoji. Ne može da se objasni tačno, znači nije posljedica povrede nekog tkiva ili nekog procesa, nego je posljedica nekih osjećaja. Fantomski bol je bol koji stvarno postoji, a postoji kao posljedica, u stvari postoji, jednostavno osjećamo bol, a nemamo taj deo tela. I amputacije najčešće.
jeste kad se desi amputacija, ne najčešće, nego kad se desi amputacija. Znači amputiran je određeni deo tela ili određeni deo noge, ruke i tako dalje. Ili zub kad izvadiš zub. A mi osjećamo. Osjećamo taj deo tela i boli nas. Osjećamo nogu. Imalo je slučajeva kad čovjek hoće, jednostavno osjeća svrap na nozi koja ne postoji. I kad neko kaže evo da ga je ono, da ga je kako se to kaže? Počešao, onda svrap nestane. Jeste. Šta hoćemo da kažemo? Hoćemo da kažemo da je čovjek vrlo interesantna stvar i da naš mozak i nervni sistem, znači to je dokaz da bol jednostavno ne postoji tamo na tom delu tela gde mi mislimo da postoji, nego bol se generiše na drugačiji način. Znači bol se generiše u mozgu. Sada ćemo da objasnimo kako se bol generiše. Pre toga da kažemo, postoji bol koji tačno može da se lokalizuje, postoji bol koji ne može da se lokalizuje. Obično kad su unutrašnji organi u pitanju, bol se difuzno prenosi i teško možemo, recimo kad je problem sa slepim crevom, mi ne osjećamo bol tamo tačno gde je slepo crevo, nego se to difuzno prenosi ovako prema gore i prema centru, prosto kao da te boli ceo stomak. Tako i sa ostalim unutrašnjim organima, ne zna se tačno. Znači ne može da se locira tačno gde, nego se on difuzno prenosi na veću zonu. I druga karakteristika, odnosno druga vrsta, kako da kažemo, bola je takozvani refleksogeni bol. Znači dešava se da imaš problema sa jednim delom tela, a refleksogeno da se prenose na drugi deo tela. To se dešava kad imamo probleme sa unutrašnjim organima isto. Znači recimo ima tačno određena zona kad je nešto problem sa srcem, praktično srce ne boli, nego se to prenosi na specifičan način kroz levu ruku, levo rame i tako dalje. Isto tako kad je u pitanju recimo jetra, ima tačno gde boli, šta boli, boli desno recimo rame i plečka. Kad je u pitanju pankreas, boli pozadi na određenim mestima i tako dalje. Znači to se tačno zna gde kako boli. Kad je u pitanju unutrašnji neki organ. E sad, da objasnimo kako idu ti nervni putevi, da bi nam bilo jasno. Znači, kako se dešava to? Od nociceptora, znači od periferije, idu takozvani uzlazni putevi, senzitivni putevi. Uzlazni putevi su senzitivni putevi i tu idu tri reda neurona. Neuron prvog reda, neuron drugog reda i neuron trećeg reda. Neuron prvog reda, znači, ide od periferije, recimo od kože ili od mišića ili od zgloba, do kičmene moždine. U kičmenoj moždini se dešava, evo, vidite ovo, to je presek kičmene moždine. Unutra je siva masa, ovo što ima, što je kao leptirić, a okolo je bela masa. Ovo ovdje što je nacrtano crveno i plavo, to su praktično takozvani projekcioni putevi. Znači imamo periferne nerve, evo ovo su nervi, a unutra u kičmenoj moždini, evo je kičmena moždina praktično, unutra su ovi putevi. Ovo crveno su motorni putevi, ovo plavo su senzitivni putevi, znači ima ih i levo i desno. Samo što su ovdje nacrtali sa leve strane, samo motorne, ove sa druge strane samo senzitivne, ali ima ih i levo i desno. I ovi projekcioni putevi, znači prvi neuron, praktično, evo u ovim nervima, to su snopovi vlakana koji idu sve do periferije i idu određeni, znači određena nervna vlakna od nociceptora pa sve do kičmene moždine i u kičmene moždini ulaze tačno tamo gdje treba da ulaze, evo ovo plavo. Na tačno određenim mestima. Kad su nociceptori u pitanju, to je takozvani spinotalamički put. Znači, prvo dolazi ovde, pa se ovde preklapa sa interneuronom, pa odavde dekusira, prelazi na drugu stranu i odavde ide sve do mozga.
do takozvanog talamusa. Talamus se nalazi negde iznad stabla mozga. Evo ga, ovo je stablo mozga i ovde negde mu dođe talamus. Talamus je levo i desno, praktično dva. Talamus je kao neki relej, raskrsnica. Znači, neuron drugog reda ide odavde, od kičmene moždine, sve do gore do talamusa, znači zavisi gde. Razumete? Evo, na svakom segmentu ima 31 segment. Na svakom segmentu i odavde prelazi prema gore. Pre nego što pređe prema gore, on se preklapa ovde sa interneuronima. To su neuroni koji su kratki. Znači, preklapa se ovde, dobijaju se informacije. Znači, preklapa se sa interneuronima i ovako, i ovako prema gore. To su takozvani komisuralni putevi koji idu od ovog segmenta do ovog segmenta, pa do ovog segmenta. I ascendentni putevi koji idu odavde pa sve do gore. I ovi dekusativni putevi, znači dekusacija je kad prelazi na drugu stranu. Neuron odavde prelazi na drugu stranu i odavde kreće drugi neuron. Drugo kreda koji ide do talamusa i od talamusa ide neuron trećeg kreda. Znači u talamusu se praktično generiše bol. To je neki relej, centar praktično ono sive mase. Vidite, u mozgu za razliku od kičmene moždine. U kičmene moždine imamo sivu masu na sredini, a okolo belu masu. U mozgu je obrnuto. Imamo belu masu svuda, a imamo sivu masu okolo, korteks. To je taj takozvani korteks, koji je negde 4 mm samo debeo, a praktično sve kontroliše. E, međutim, evo, u talamusu su isto tako grupisane nervne ćelije, a grupisane su i na nekim drugim mestima, kao bazalne ganglije, limbički sistem i tako dalje, ali uglavnom na korteksu. I razume se u cerebelum, ovo je mali mozak. Znači, e sad, kad stigne do talamusa, odavde, obratite pažnju, znači odavde kreće treći neuron trećeg reda, koji ide do kore velikog mozga. E sad, na kori velikog mozga, u senzitivnoj zoni, to je takozvana somatosenzitivna zona, je praktično projeciran ceo naše telo. Naše telo je projecirano tako što ide, evo recimo, negde odavde. Ovo je senzitivna zona. Ovde, primarna senzitivna zona, ovo je sekundarna, asocijativna senzitivna zona. Znači, ovde stigne signal, odavde se signal obrađuje u asocijativnoj zoni, odavde posle toga ide signal u ovoj motornoj zoni i u motornoj asocijativnoj zoni i posle toga ide naređenje šta treba da se radi. A sve to ide munjevito. Znači u deliću sekunde, rekli smo negde od oko 100 metara u sekundi idu te senzacije. E sad, kad stigne do talamusa, znači, kad stigne do talamusa, signal ne ide, ide direktno gore. Međutim, jednovremeno idu signali do cerebeluma, znači do malog mozga. Zašto? Zato što mali mozak treba da reguliše pokrete i razne stvari, znači prosto da koordinira celu situaciju. Idu signali do takozvanog limbičkog sistema, to je sistem koji je, mislim, nije tačno na jednom mestu, nego na više mesta u mozgu. I to je sistem koji kontroliše naše emocije. Idu do takozvanih retikularnih formacija, to je u stablu mozga. I šta se dešava? Znači, zato što idu signali do limbičkog sistema, mi imamo emocionalno osjećamo bol. Je li tako? Mi emocionalno reagujemo na bol. Isto tako, bol nam ne dozvoljava da spavamo. To je zato što ove retikularne takozvane formacije kontrolišu spavanje praktično, kontrolišu san i znači signali idu do te retikularne formacije i ne daju nam da spavamo. Zašto? Da bi bili budni, da bi mogli da preduzmemo nešto zato što nas boli. E sad. Ali onda kad ne spavamo, onda šta? Još smo da još gore. Mislimo na nešto loše, a ne da preduzmemo nešto. E sada,
Isto tako, isto tako i ovde. Znači, isto tako i ovde, rekli smo, kad stigne neuron prvog reda, odmah informacije se rasprostrinju svuda, da bi se situacija obradila. Jel razumemo? I ovde postoji takozvani, recimo, refleksni luk na svakom segmentu kičmene moždine, na svakom segmentu, znači evo odavde svuda izlaze nervi, i na svakom segmentu postoji refleksni luk, što znači neuron odavde stiže odmah ovde i odmah ide odgovor. Znači, idu signali odavde do gore, do talamusa, međutim, pre nego što krenu signali do talamusa ili jednovremeno dok kreću signali do talamusa i dok mozak obrađuje situaciju šta, kako i mali mozak i sve to, kako da se reaguje, određeni refleksi odmah reaguju. Tu se zatvara takozvani refleksni luk, znači odavde ide senzorni signal, prenosi se na motorni neuron odmah reaguje. Ne čeka da mozak prvo odluči šta kako. Znači, nervni sistem je vrlo, vrlo složen. E sad, jednovremeno, recimo, od nociceptora prema ovde, prema kičmenoj moždini, stiže takozvano nervno vlakno koje se zove delta. To je ono što ide brzo. To je mijelinizirano nervno vlakno, pokriveno sa onim švanovim omotačem i tu signal ide vrlo brzo. I, ali, međutim, ima još jedno nervno vlakno koje se zove C nervno vlakno. To nije mijelinizirano, to ide sporo. I taj signal stiže do ovde i po istim putevima stiže do gore. Međutim, to ide sporo. Zašto? Znači, prvo stižu signali po onim brzim putevima da bi organizam odmah reagovao, a posle toga stižu oni sporiji signali koji prosto objašnjavaju gde tačno se nalazi bol. Recimo, kad nam je povređen prs, mi odmah ne znamo da nam je povređen tačno taj prs i tačno tamo na tom mestu. Međutim, odmah sklonimo ruku i odmah reagujemo. Posle nekog vremena, posle nekoliko sekundi, mi osetimo da je tačno tamo i da tačno to boli i tako dalje, dok stignu oni spori putevi. Znači, ovi brzi putevi idu negde oko 100 metara u sekundi i više, a ovi spori putevi idu od pola do negde do 2 metara u sekundi. Ali je spor, čoveče. Da. Jeste li 2 metara u sekundi, znaš šta znači? Da, da li što treba. Pa ja mislim. E sad, šta se drugo dešava? Odavde, od talamusa, se vraćaju određeni signali do takozvanog periakvaduktalnog sistema. To je opet na stranu mozga određene formacije sive mase. Znači, vraćaju se signali koji služe da bi se aktivirao taj takozvani sistem, kako da kažemo, prirodne analgezije. Znači, ovde negde se nalazi taj centar. Akvadukt je deo ovoga limbičkog sistema. I u tom periakvaduktalnom znači sistemu se nalazi centar, rekli smo, analgezije. Šta to znači? Prirodna analgezija. To znači da naš nervni sistem raspolaže sa prirodnom analgezijom. Znači može da obezboli određeni deo tela. Ili da jednostavno anulira bol. Kada se to dešava? To se dešava kada smo u sportu, kada smo u borbi. Jel' tako? Kada smo pod uticajem, recimo, straha ili kada smo u opasnosti. Ili kada treba da zaštitemo, recimo, dete ili tako nešto, onda šta god da nas boli, ništa ne osjećamo. Znači, prosto krećemo u akciju, pa makar i sa prelomom i sa ubodnom ranom i sa svim tim stvarima, ništa ne osjećamo. A to je moment kad metak pogodi čoveka. Jeste, kad metak pogodi čoveka u trenutku, ako treba još da trči ili da se bori ili da nekako ga spasi, on ništa ne osjeća. Ili u borbi, u boksu kad te udari, ne osjećaš u trenutku ništa dok se boriš. Ali zato kad se oladi. E, to što kažemo kad se oladi, znači kad prestane akcija, onda... Katastrofa.
onda kreće bol. Šta hoćemo da kažemo? Hoćemo da kažemo da naš mozak ima, odnosno naš nervni sistem, ima sistem za analgeziju. Znači, naš mozak može da blokira bol. Ako smatra da treba da blokira bol. Znači, ako je to u sistemu opstanka, preživljavanja i tako dalje, ili ako postoje prioriteti. Naš mozak može da blokira bol. Nije nam potrebna nikako. To su najjači mogući prirodni anestetici. E, na bazi toga, što postoje ti prirodni anestetici, dizajniraju se takozvani veštački anestetici. Znači, to su supstanci koje deluju tako što izazivaju blokadu bola. Međutim, te supstance ne deluju tako selektivno, nego deluju praktično na određeni način nasilno. Znači, prosto mi pijemo da nas ne bi bolilo, ili primamo određene supstance i tako dalje. Kako se vrši analgezija? Mislim, sa pomoću veštački, da. Kako deluju analgetici? Analgetici deluju na više načina. Samo tkivo kada je povređeno, znači mi osjećamo bol zašto? Kada postoji povred. Rekli smo, imamo fantomski bol, imamo emocionalni bol, ali obično taj nociceptivni bol je praktično onaj glavni, dominantan. I taj nociceptivni bol se osjeća onda kada je tkivo povređeno. Kada je tkivo povređeno? Znači, kada imamo mehaničku povredu, kada je nešto raskinuto, kada postoji takozvani inflamacija, znači neki fokalni proces upala, ili tkivo je povređeno, kada je povređeno hemijski, recimo, kad je koža oštećena, pa stavimo sirće ili soj ili nešto tako, i onda osjećamo strahoviti bol. Nociceptori reaguju. Isto tako kada imamo problema sa unutrašnjim organima, kada imamo problema recimo sa krvnim sudovima, sa arterijama, sa venama unutra, onda osjećamo bol kroz taj omotač. Znači, praktično kroz fasciju. Jesmo shvatili kako ide taj mehanizam? E sad, shvatili smo, znači, zašto? Zašto bol postoji? Kako se bol praktično manifestuje? E sad, počeli smo da govorimo o tome šta rade analgetici. Rekli smo da imamo prirodni sistem analgezije, a ovaj veštački sistem analgezije šta radi? Kad to ošteti na određeni način, onda postoje jedan mehanizam koji generiše praktično reakciju. Kao posljedica toga, nociceptori počinju da osjećaju i da prenose bol. Znači, postoje analgetici koji direktno deluju tako što blokiraju tu reakciju samih ćelija, pre nego što uopšte krene bol. Drugi analgetici deluju tako što jednostavno blokiraju taj deo. Znači, generišu određene neurotransmitere, kao što proizvodi naš nervni sistem slične neurotransmitere, i uključuju ih u sistem, recimo u krvotok ili uopšte u tkivo, i to se kroz sistem prenosi do gore, i jednostavno mozak ne stižu signali do talamusa, ili ne stižu signali praktično do kore velikog mozga, do ove somatosenzorne zone, i onda mi prosto ne osjećamo. To što ne osjećamo bol, šta dobijemo tim? Pa dobijemo da se smirimo, da možemo da spavamo i tako dalje, ali... Ali brzo zaboravimo da nas boli. Problem se ne rešava. Jeste, problem se ne rešava, i drugo, vrlo teško da se desi da sasvim ti analgetici... Jeste. A analgezija se dešava i tako što nekada se desi da se prekine nerv na tačno određenom mestu, mislim, ona lokalna takozvana anestezija.
to što nam stavljaju, recimo, kad su zubari u pitanju ili evo ovo epidural što se stavlja. Znači, na tačno određenom segmentu prekinu nervnu komunikaciju i jednostavno signali ne mogu da idu prema gore i čim ne mogu da idu prema gore, jednostavno mi ništa ne osjećamo. Ispod toga, ne samo bola, nego ne osjećamo ništa. Znači, ne osjećamo niti dodir, niti toplo, niti hladno, ništa ne osjećamo. Međutim, šta se dešava? Evo, recimo, zamislite da vas boli zub. Najprostije. I stave vam lek ili anesteziju. Zub, da ne zamišljamo. Zub ne boli. Ne osjećamo, znači, da nas nešto boli. I šta se dešava? Je li to rešilo problem? Ne, infekcija zajebala. Infekcija produžava. Koren će se pokloviti. Jeste, i doći će do gangrene i doći će do velikog problema. Preko korena i organa. E, znači, stavlja se, recimo, lek da nas ne boli zup ako ne možemo da izdržimo, ali do trenutka kada se to sanira i treba odmah da pristupimo saniranju. A ne, recimo, stavimo lek i zaboravimo, onda nam je dobro, zaboravimo da nas boli zub i posle toga zub se još više pokvario. I posle moramo da ga vadimo i da pravimo veštačke vilice. Znači, da li je rešenje? Analgezija. Analgezija može da bude privremeno rešenje. Trenutno da bi se to... Međutim, u suštini, analgezija je vrlo, vrlo štetna. Zašto je štetna? Zato što, recimo, mi lažemo sistem. Prvo, tu prirodnu reakciju, recimo, ako tako deluje analgezija, da prirodnu reakciju na samom tkivu, znači same ćelije proizvode određene hemikalije i dešavaju se određeni procesi koji generišu bol, odnosno stimulišu nociceptore, mi prekinemo tu reakciju i na taj način mi zbunimo sistem, je li tako? Ili prekinemo unutrašnje one puteve, ili ubacimo u sistem neke takve substance, neurotransmitere koje idu do mozga i jednostavno deluju analgetički. Međutim, mi na taj način varamo svoj sistem. Mi lažemo mozak. A mozak zna da nešto nije u redu, zato što mozak generiše bol. Ako bi mozak smatrao da ne treba da postoji bol, mozak će da blokira bol. Znači, mozak raspolaže takvom, kako da kažemo, mehanizmom. Međutim, on neće da blokira bol da bi nas naterao da reagujemo. Da rešimo uzrok, da rešimo razlog zbog čega bol postoji. Ukoliko mi blokiramo te nervne puteve i naš mozak ne osjeća, onda šta se dešava? Onda praktično ne samo to što tkivo produžava, znači taj proces kakav god da jeste, produžava da se dešava, nego mi prosto idemo protiv svog nervnog sistema, idemo protiv imunobiološkog sistema. Ovo je vrlo bitno da se shvati. I dešava se takozvana toksikološka neuropatija. Šta to znači? Praktično sistem krene sam protiv sebe. Mozak shvati da nešto nije u redu sa sistemom i onda proizvodi, zbuni se prosto i proizvodi određene reakcije i onda sistem krene protiv sebe. Tako se dešavaju autoimuna obolenja i sistemska obolenja. Znači, ako pijemo analgetike i takve stvari, jednostavno mozak shvati da sistem ne radi. Znači, kako sad može da ne boli kad postoji problem? Mozak zna da postoji problem. Međutim, ne radi sistem, ne stižu informacije, što znači da nešto nije u redu sa sistemom i mozak krene protiv sistema. To je najgora stvar. Zato treba da shvatimo. U suštini, deo tog mehanizma prirodne analgezije jeste i to da mi prosto spontano ulazimo u stanje nesvesti. U stanje praktično totalne anestezije, kada je bol neizdržljiv, u smislu kada je bol toliko velik da ne možemo da ga izdržimo. Znači, mi često puta kažemo ne možemo da izdržimo bol, međutim sve dok osjećamo mi možemo da izdržimo bol. Kad dođe trenutak da ne možemo da izdržimo bol, šta se dešava?
mi prosto padamo u nesvest. Automatski. I na taj način se sistem zaštiti. Znači, ne postoji bol koji ne možemo da izdržimo. Praktično. Jel' tako? Ne postoji bol koji ne možemo da izdržimo. Jel' u trenutku kada se desi da je neizdržljiv bol u smislu da ošteti naš sistem, mi padamo u nesvest. To je prirodna zaštita. Znači, sve dok osjećamo, znači da možemo da izdržimo. Zašto se dešava to? Da je bol intenzivan, da je ovakav, onakav. I pritom shvatite, bol nije adekvatan, recimo, određenoj povredi. Možda se desi nekad uslovno rečeno da je veći deo tela ili tkivo povređeno, a da osjećamo manji bol, a nekad se dešava da je manji deo tkiva povređen, a osjećamo veći bol. Jel' tako? Da. Kad je negde, kad je neka vitalnija zona, kad je neka zona koja je za nas bitnija, onda osjećamo oštar bol, intenzivniji. Kad je nešto nije toliko bitno, ne osjećamo toliko veliki bol, bez obzira koliko je veličina tog tkiva. Postoje, znači, bol se javlja kao posledica nekog oštećenja, bilo kakvog tkiva ili nekog funkcionalnog poremećaja ili inflamacije ili fokalnog procesa, znači upale i tako dalje. Znači, bol se uvek javlja sa, ili hernijacije, hernijacija je iscurenje kad nešto procuri i tako dalje. Znači, bol se uvek javlja sa određenim razlogom. Nikada se bol ne javlja bez razloga. Čak i kad je fantomski bol, javlja se sa određenim razlogom. Nismo još apsolvirali to da ne postoji određeni deo tela i da jednostavno nismo se sa tim pomirili. Šta se dešava, znači, ako postoji oštećenje i ako postoji problem u organizmu, mi ne osjećamo bol. Je li ima takvih situacija? Ima. Koje su te situacije? Koje su bolesti što ne proizvode bol? Jeste najstrašnije bolesti, znači autoimune, evo kancer, sistemska poremećenja, lupus, multipla skleroza, neuropatija, ALS, najtiži oblici, znači najteže bolesti su te takozvane podmukle bolesti, kad ništa ne osjećamo, a proces postoji. I zato što ne osjećamo, ne možemo ništa da preduzmemo. Ukoliko se nešto slučajno ne otkrije, kao, ili kao posledica nečega drugog, neke druge disfunkcije i tako dalje, pa krenemo da to ispitujemo, pa otkrijemo da postoji neki takav uzrok koji može da se desi da je u začetku, može da se desi da je napredovao i već je kasno. Znači, zamislite šta bi se desilo kad bi osjećali mi na početku. Odmah bi preduzele mere, jel tako, i rešili bi u većini slučajeva problem. Ovako ne možemo da rešimo problem zato što ne osjećamo. Šta možemo da zaključimo od toga? Je li bol negativan ili pozitivan? Znači, treba da shvatimo da je bol vrlo pozitivno nešto. Bol je vrlo kompleksna pojava, da tako kažemo. Bol je jedna tekovina koja štiti naš sistem. Ako gledamo sa aspekta uslovno rečeno evolucije, mada mi ne verujemo u to baš uopšte. Međutim, i sa tog aspekta, zamislite, to je sistem koji se generisao praktično i koji mi, znači, bol je toliko suptilan. Svaki čovek osjeća bol na različiti način, je li tako? Nekoga boli više, nekoga boli manje. Nekoga nešto boli, nekoga drugog, nešto drugo boli i tako dalje. Ne možemo da kažemo tebe boli više od mene, je li tako? Nikako. Možemo samo subjektivno, evo postoji ono neko merilo bola, prag bola, recimo od 1 do 10, pa te pitaju koliko te boli od 1 do 10. Tebe pitamo koliko te boli od 1 do 10, ti kažeš recimo 8. Nju pitamo koliko tebe boli od 1 do 10, ona kaže 7. Sad ne možemo da kažemo nju manje boli nego tebe, zato što nju boli na drugačiji način. I recimo ona možda ima, ti možda imaš manji problema, više te boli, ti tako osjećaš. A ona ima veći problema, manje je boli.
zato što ima takav prag bola, navikla je i tako dalje i tako bliže. Znači, tu imamo i to što on kaže, navikne se čovjek na bol. Ili istrenira se, recimo, u sportu, u sportu, u treningu, evo kad treniraju recimo specijalne jedinice, policajci i tako dalje, oni se naviknu na bol. U početku ih sve boli, a posle toga kad krenu da treniraju mjesec, dva, tri, pet mjeseci, više prosto to što ih je bolelo, ništa ih ne boli. Sad kad dođu takozvani gušteri, kako oni kažu, neki novi klinci i krenu da vežbaju, pa sve ih boli, pa oni se smeju. Vidi sad kako ga boli to, a mene ništa ne boli. Znači on je ovak, a zaboravi da je njega se bolio na početku. Jeste. Znači, šta hoću da kažem, treba da poštujemo bol. Treba da poštujemo bol i da kažemo, znači, jednostavno, ako on kaže da ga boli, ne, nego hoću da kažem, treba da poštujemo kad čovjek kaže da ga boli. Znači, da poštujemo njega, on osjeća intenzitet bola. Mi često puta kažemo, pa čak i lekari kažu, što je, mislim, greška. I pregledali smo te, vidjeli smo sve, ne treba da te boli, nemaš problem toliki i tako dalje, i sad glumiš ili nešto ovo. Treba da poštujemo, znači, da poštujemo čovjeka, znači da poštujemo njegov bol. To je vrlo subjektivno. Evo, mi u našoj praksi imamo slučajeve da recimo prosto na vrlo mali dodir čovjek osjeća intenzivni bol. Imamo slučajeve da treba da pritiskamo baš jako da bi nekoga nešto zaboravio. Pa i tada ga ne boli uopšte. Mene recimo dodirnete sve boli. Zavisi ko dodiruje, ajde da se da prvo to... Dragice, je li tako? Kad me pogledate, mene već boli. Ne, vidite, ja sam imao slučajeve... Ja sam imao slučajeve da jednostavno pritiskam, znači da bi ja pritisnuo svom snagom, to stvarno treba da bude. I međutim, čovjek jednostavno ne osjeća bol. I to na karakterističnim mjestima gdje praktično svako ga boli. Od bola. Pa dobro. Šta se primećuje? Znači, prilikom tretmana mi primećujemo da nas boli tamo gdje ima problem, jel' tako? Znači, isto pritiskamo i tamo gdje ima problem i tamo gdje nema problem. Znači, tamo gdje nema problem ili ne boli uopšte ili mnogo manje boli. Tamo gdje ima problem boli mnogo više. Šta to znači? To znači da ne boli od pritiska, nego boli zbog... Boli zbog problema. Šta radimo tako što mi praktično na neki način menadžiramo bol? Znači, prilikom tretmana mi na određeni način balansiramo sa bolom i menadžiramo bol. Šta se dešava? Recimo, kad vas nešto boli, kad imate problem, i vas boli vas tkivo kao posljedice recimo nekog iščašenja, izmeštanja ili neke neuropatije ili neke situacije, šta god da jeste, i po određenim, znači, nervnim putevima, po određenim regijama boli. Znači, kad krenemo sa tretmanom, prvo krenemo polako, na početku počnemo malo da, ono uslovno rečeno, pritiskamo, međutim vas boli, mnogo vas boli. Kasnije, znači, u toku samog tretmana, vi sami kažete, sad mi više ne boli. Znači, jel me pritiskate sad isto ili me boli mnogo manje? Pa pita čovjek da li me pritiskate isto. Ili nakon drugog, trećeg tretmana ja pritiskam mnogo više, a njega mnogo manje boli. Šta se desilo? Znači, u tom slučaju se desilo to oštećenje praktično je nestalo. Kako je nestalo oštećenje postepeno? Tako što je sistem reparirao tu određenu situaciju. Kako je sistem reparirao? Tako što smo ga mi na određeni način obavestili. Znači, mi tako što izazivamo bol dozirano na određeni način i na specifične ono načine, po specifičnim nervnim putevima i tako dalje, mi jednostavno obaveštavamo mozak. Mozak ne razume drugačije. Ne možemo da kažemo, slušaj, mislim da kažemo to, recimo somatosenzornoj zoni ili motornoj zoni ili prvo evo somatosenzornoj zoni, direktno da kažemo, slušaj,
boli te ruka, ovo ono, kao posljedica nekog oštećenja, treba da preduzmeš nešto da radiš i tako dalje. Mozak to ne razume. Mozak razume kad pritisnemo i onda shvati da postoji problem. Ako nije osjećao, znači dešava se vrlo često da se poremeti nervni putevi i sad kad pritiskamo recimo prste na nogama ili na rukama, čovjek prvo ne osjeća, posle počne da osjeća. Kad počne da osjeća bol, znači da su proradili nervni putevi. Čim su proradili nervni putevi od ozgo pa sve do prsta, to znači da sve, svuda usput praktično su nervni putevi proradili. Čim su proradili, mozak više prima informacije. A čim mozak prima informacije, on reaguje. On neće da reaguje ako ne prima informacije. Razumete? U tome je cela suština. Znači, recimo, ako mi ne osjećamo, znači ne stignu informacije o tome šta se dešava po periferiji, ako ne radi, znači, ti uzlazni putevi, ovo što smo rekli, neuroni prvog reda, drugog reda, trećeg reda, i ne stignu informacije do mozga, mozak jednostavno ne zna šta se dešava. Ako mozak ne zna šta se dešava, mozak ništa ne preduzima. To ne važi samo za probleme sa unutrašnjim organima ili povrede ili šta god. Znači, da bi se recimo sanirala rana, da bi se repariralo tkivo i tako dalje, mozak treba da preuzme određene mere i da pokrene taj proces regeneracije. Ako mozak ništa ne osjeća ili osjeća pogrešno, mozak ne može da preduzme ništa. Zato je vrlo bitna, vrlo su bitni masažni tretmani i vežbe. Tako uspostavljamo komunikaciju, nervnu komunikaciju, limfnu komunikaciju i krvotok. I sva tkiva se razrade i namestimo određene stvari tamo koji su se izmestili i tako dalje, znači uspostavi se komunikacija. Kad se uspostavi komunikacija, sistem počne da radi i da reši situaciju. Šta smo od toga zaključili? Zaključili smo da jednostavno masažni tretmani su nezamenljivi. Zašto? Zato što džabe ćemo mi da pijemo određene lekove, supstance, čuda, ili da nam stavljaju injekcije, ili da nam stavljaju, evo, matične ćelije ili šta god mislim, kad to jednostavno neće da stigne tamo gde treba i kako treba, zato što sistem jednostavno ne funkcioniše, ne prima informacije. Evo recimo, ako vi ne osjećate stopala, evo vi ne osjećate stopala kako treba, evo tako, vi možete da pokrećete stopala kad ležite, vi možete da pokrećete stopala kad stojite, možete da podižete noge. Međutim, kad hodate, vi ne možete da hodate. Zašto? Ne možete da hodate zato što mozak ne prima informacije o tome gde se tačno nalazi stopalo. Ako mozak ne zna gde se tačno nalazi stopalo, mozak neće da reaguje u smislu da aktivira one motorne funkcije. Znači, signal stigne do ovde, do motor, do ovo. Ovo je centralni gilus, ovo je centralni sulkus. Znači, ovo je precentralni, ovo je precentralni motorni gilus, a ovo je postcentralni somatosenzorni gilus. Informacije stignu do ovde onako kako smo pričali, znači preko talamusa pa do ovde, pa ovde se obrađaju i odavde idu ovde. Ako informacije ne stignu do ovde ili stignu pogrešne informacije, onda ova motorna zona ne zna šta da radi sa nogom. Čovjek ne može da hoda. Jeste li? Čovjek ne može da hoda, zato što mozak ne može da pošalje sad. Znači, kako bi vi mogli da hodate? Budući da je to voljna funkcija, to su znači skeletni mišići koji se pokreću praktično voljno, vi možete da hodate tako što ćete razmišljati za svaki korak. Znači, gledate kako ide noga i sada razmišljate, sad podižem stopalu, pa sad mi je ovako, sad mi je onako, i onda ćete moći da hodate. Ako se zaboravite i krenete da hodate automatski onako kako ste naučili, a to je vrlo složeno, znači da bi vi hodali, tu treba stotine hiljada na milioni različitih neurona, nervnih puteva, čuda da krenu. Nije samo nervni putevi, nego i mišići, i ligamenti, tetive, krvotok, limfa, sve to učestvuje u tom procesu hodanja. Vrlo složeni proces. Znači, mi smo naučili da hodamo automatski, svako od nas hoda onako kako je naučio i hoda vrlo specifično. I kad krenemo da hodamo onako automatski, mi padnemo zato što ne osjećamo i mozak ne prima informacije.
A ako razmišljaš, onda ćeš da hodeš. I onda mnogo sporije. Ići ćeš sporije, ali ćeš da hodeš. Znači, mozak treba da prima određene informacije. Ako ne prima informacije, on neće da deluje. Zato treba da uključimo našu svest, treba da razradimo tkivo, da bi mozak mogao da deluje. Zato su neophodni masažni tretmani. Rekli smo, nekada bol ide difuzno, znači svuda. Ili se refleksira na određeni način. Evo vidite ovde. Ove zone. To su takozvane refleksogene projekcije. To su takozvane dermatomije. Znači, od svakog segmenta ide tačno određeni deo tela koji pokriva svaki segment. Znači, odavde kako izlaze nervi. A šta se dešava sa autoimunim? Njima ne može da se zaustavi masažom, ali može da se... Sa autoimunim i sistemskim obolenjima možemo da razradimo sistem. Ako razradimo sistem, sistem će da reaguje. Znači, sistem je negde blokiran, ne funkcioniše kako treba. Naš cilj je da pokrenemo sistem. Zato kažemo, mi pokrećemo sistem samoisceljenja, koji je složeniji od sistema, recimo, ovog autoimunog sistema. Imunobiološkog sistema. Znači, zato što nije samo na nivou tela, nego na nivou duše, na nivou duha. Zato treba da budemo svesni. Znači, kad osvestimo situaciju i znamo boli me želudac ili imam slepo crevo, a ne smatram da me boli želudac ili me boli ovde, onda i tako dalje. Kad smatram, recimo, boli me nešto pozadi, a ja mislim da su bubrezi, međutim nisu bubrezi, nego su nešto mišići, ligamenti, tetive i tako dalje, onda moja svest učestvuje u tome. A svest je generisana ovde, praktično u koli velikog mozga. Ta kora velikog mozga je povezana, vidite, sa ovim, sa motornom, primarnom i asocijativnom zonom i sa somatosenzornom zonom. Sve je tu povezano. I kad smo mi svesni, mi možemo da učestvujemo u procesu isceljenja. Ako nismo svesni, ne možemo da učestvujemo u procesu isceljenja. A evo vidite, najveći deo našeg mozga je ovaj frontalni režim. Recimo, kod životinja to praktično skoro vrlo malo postoji. I ovaj takozvani neokorteks. Mnogo manje je izražen. Međutim, taj deo našeg mozga je povezan sa emocijama, sa kreativnošću. Praktično to su duhovne funkcije. I ako je tu nešto poremećeno, jednostavno mi ne možemo da funkcionišemo kako treba, onda se poremeti sve ovo ostalo. I osjećaj, i motorne funkcije, sve se poremeti. Padne sistem. Zato mi je malo čudno sada akupunktura, potkaš na određena kao mesta, akupunkturne tačke, verovatno samo trenutno izazivne. Vidite, što se tiče tih akupunkturnih takozvanih tačaka, to su vitalne tačke koje imaju određeni elektromagnetni potencijal, sada je to primećeno. Po toj teoriji postoji energija yin i yang koja kreće po određenim meridijanima. I evo ovo su refleksogene zone, nisu ovde meridijani, i ide po određenim meridijanima i na tim meridijanima postoje tačke koje su takozvane vitalne tačke, ima ih mnogo, glavne možda su 100, 200, 300, a ima ih na hiljade praktično, glavne negde 600, 700, ono, i kad se tačno znaju ti takozvani meridijani prema njihovim, ono, i onda se balansira energija, yin i yang.
I na taj način to nije energija po ono što smatramo po nervnim putevima, po krvnim putevima, po krvotoku, po limfi, nego je energija koja je praktično životna energija. I na taj način, stimulisući te tačke na određeni način, mi vršimo balansiranje energije, ali to se ne radi tako kako ovde radi. Znači, samo da se pritisne negde 15 minuta i gotovo. Nego to se radi prema kineskoj tradiciji vrlo suptilno, treba da se zna doba dana, treba da se zna šta treba da se stimuliše, kako treba da se stimuliše, neke tačke treba da se stimulišu više, neke manje, na određeni način i tako dalje, da bi se izazvao da se podigne yin ili da se podigne, znači, yin ili yang. Muški i ženski princip, odnosno ona aktivna, pasivna energija, znači, to je vrlo, vrlo kompleksno. Mi radimo na drugačiji način. Znači, mi radimo tako što radimo praktično manu presuru, tiskamo. Znači, tokom naših tretmana mi to isto tako radimo. Znači, ono što bi radili oni sa uvodom na igle, ja pritiskam tačke koje idu po tim takozvanim meridijanima, to su vrlo delotvorne tačke, ali pritiskamo ih, znači, prstima, palcem ili drugim prstima ili čak i većim delovima, ono, recimo laktom, šakom i tako dalje. Na taj način stimulišemo širu zonu. Drugo, imamo neposredni dodir, pa idemo onu direktnu energiju. Treće, drugo je igla, drugo je dodir. Znači, ja osjećam, kad uspostavim kontakt sa pacijentom, osjećam koliko treba da pritisnem, kako treba da pritisnem. Kad krenem da tretiram određenu regiju i određene tačke, ja instinktivno pronalazim, zato što su mi prsti, kako da kažem, sami izvežbani, ne razmišljam o tome, nego sami prsti pronalaze gde treba da se pritisne, koliko treba da se pritisne, kako treba da se pritisne i tako dalje. Znači, prosto prsti sami znaju šta treba da radi. Motosenzibilno. To se postiže vežbom, ali treba čovjek da ima i dar. Jordan Kostadinov u svojoj knjizi Dodir duha daje odgovor na pitanje šta je prostor, vreme, gravitacija kroz svoju teoriju o duhu. U knjizi Regenesis opisuje sinergičan univerzalan proces regeneracije koji predstavlja osnov za program iscelenja. Knjiga Integralno kretanje će vam objasniti zašto optimalna pokretljivost omogućava i održava život. Poručite Regenesis izdanja 011 407 1255 i 061 1766 029. Želite da budete zdravi, pokretljivi mladi. Sve što treba da uradite je da posetite centar za samoiscelenje Regenesis. Nisam verovao da će mi toliko biti lepo. Međutim, posle 10 minuta masaža ja sam shvatio da sam našao čoveka, ne pričamo ovo radi reklame, našao sam stvarno čoveka koji će mi pomoći da produžim život. Ako imate veru, volju i želju za životom, onda nema bolesti koja će vas lomiti. Stvarno me oporavio da ja više, sad mislim da imam 60 godina, ne 79. Centar za samoiscelenje Regenesis 011 233 9554. Ali ovi vitamini i njegova masaža, stvarno, ne da ga reklamiram, jer ja da nije istina, ne bi to pričao, stvarno mi je mnogo pomoć i ja bih mu se zahvalio i preko televizije. Jordane, hvala ti veliko.